Info Bijeljina 124. Broj u službi hitne pomoći Doma zdravlja Bijeljina. Hitna pomoć Bijeljina, izvolite. Na liniji žena koja je pozilo usled toplotnog udara. Dispečer je pažljivo sluša. Preostaje malo vremena da se ekipa spremi. Vreme je za intervenciju. Primjena zvučne i svetlosne signalizacije dešava se bar jednom dnevno. Naši sugrađani u saobraćaju različito reaguju. Ima onih koji reaguju onako kako ta situacija i ta primjena te signalizacije zahtijeva neka trezvena, normalna reakcija. Ima onih koji se zbune pa naprave veći problem. Dešava se situacija da kad naiđe vozilo hitne pomoći sa zvučnom signalizacijom, da oni automatski uspore saobraćaj, a nemamo mogućnost da preteknemo vozilo koje nam je zaustavilo saobraćaj, oni se zbune i zaustave saobraćaj, umjesto ili da se sklone u stranu ili da ubrzaju ako ne postoji mogućnost preticanja samih njih prilikom pokušaja pružanja hitne pomoći. Bijeljina ima više od 100.000 stanovnika, a ulice, infrastrukturno, nisu pratile toliku naseljenost, pa je i pruženje hitne pomoći otežano. U nekim situacijama, naravno u centru grada, na ovim semaforima u centru grada, nemamo mogućnost gdje vozila da se sklone kada naiđe vozilo hitne pomoći, pa mi onda zbog panike znamo i ne paliti rotaciju u situaciji gdje mogućnost ne omogućavaju da se vozila sklone. Zaista Bijeljina je u nekim dijelovima nema mogućnost da omogući vozilu hitne pomoći brzi prolazak, a znamo da svaki sekund i svaki minut za pružanje hitne pomoći je izuzetno značajan i bitan. Mijatović napominje da je bitna i pribranost svih učesnika od momenta kada se poziv upućuje. U tim situacijama naši sugrađani reaguju negativno na pitanja koja im dežurni dispečer postavlja. Izuzetno je bitno da sva pitanja, da se prođe kroz set pitanja koje oni moraju postaviti kako bi znali šta očekujemo na licu mjesta, da znamo da li ćemo defibrilator uvijek nositi sa sobom, uvijek u sanitetu, da li ćemo ga ponijeti, da li je to krvarenje, povreda vrata, nogu ili čega već. Znači, jako je bitno da imamo neku inicijalnu informaciju. Mi često znamo iz saniteta hitne pomoći zvati broj telefona kako bismo dobili informaciju šta se dešava na licu mjesta, da damo savjete šta oni mogu preduzeti do dolaska ekipe hitne pomoći. Dešava se, nažalost, živimo u vremenu i u društvu gdje je senzacionalizam jako prisutan kod svih, pa i kod naših sugrađana, gdje je kod saobraćajne nesreće najbitnije da se vidi šta se to dešava. Međutim, jako je bitno da na licu mjesta, kada mi dođemo, da imamo prostor za manevar. Znači, vrlo se često dešava da mi pacijentu ne možemo pružiti pomoć kod saobraćajne nesreće, da su nam potrebni vatrogasci kao asistenti za izvlačenje povrijeđenog iz vozila, ali evo recimo kad su neke povrede, da kažem sitne povrede pod navodnicima, može se pružiti prva pomoć. Saniteti su spremni, opremljeni po najvišim svjetskim standardima. Imaju setove za porođaj, defibrilatore, potpunu opremljenost zavojnog sanitetskog materijala, torbi sa lekovima i reanimaciju. Zaista smo potpuno opremljeni i u svakom trenutku je u vozilu to. Znači, onog trenutka kada se poziv primi, kada dispečer označi da je to prvi red hitnosti, ekipa hitne pomoći odmah izlazi na teren. To su vozač, tehničar i dežurni ljekar. Znači, mi odmah izlazimo na teren i jurimo koliko se može. Dešava se vrlo često, naravno, kad se primi taj poziv, kada je procjena da se radi o hitnom stanju, naravno idemo sa zvučnom svjetlosnom signalizacijom. Ako na licu mjesta procijenimo, kada dođemo da to više nije tako hitno stanje koje je bilo kao što se poziv primio, mi onda se vraćamo lagano ka hitnoj pomoći ili ka bolnici bez ikakve signalizacije. Broj poziva u Bijeljinskoj službi hitne pomoći je
minimum 100 dnevno. Nekad je tih poziva više, nekad je manje, ajmo reći u prosjeku 100 poziva, oko 100. Jako je teško, nekad mi imamo nekoliko linija za prijem tih poziva, broj 1, 2, 4, broj hitne pomoći. Imamo nekoliko linija gdje se može javiti i nekoliko osoba istovremeno. Kažem, jako je bitno slušati savjete, vrlo često mi dajemo i savjete šta da se uradi kad nisu hitna stanja u pitanju, šta da se uradi, šta je bitno da se primjeni ako neko se javlja zbog visokog pritiska, da popije svoje lijekove dodatno ili neke lijekove kojim savjetujemo. Sve to je naravno u dogovoru sa dežurnim ljekarom, dispečeri su medicinske sestre, ali one naravno sve rade u dogovoru sa smjenskim ljekarom. Jako je bitno da svi učesnici u saobraćaju pri nailasku vozila hitne pomoći postupe odgovorno i omoguće prolaz, jer je tokom ovakvih intervencija svaki sekund važan. Info Bijeljina.